U Modernoj galeriji muzeja i galerije Podgorice održan je koncert indijske klasične muzike u izvođenju Nityanand Haldipur Tria. Koncert je organizovan u saradnji Kica Bude Tomović sa Ministarstvom kulture Crne Gore i ambasadom Indije u Beču. Nakon nastupa u Nikšiću, Nityanand Haldipur Trio predstavio se i podgoričkoj publici u Modernoj galeriji. Ovaj sastav iz Indije postoji već dugi niz godina i izvodi klasičnu muziku na tradicionalnim južnoazijskim instrumentima, karakterističnim za ovo područje. Muzički kritičari i ljubitelji muzike u Indiji i u inostranstvu oduševljeni su maštovitim i dirljivim izvođenjem raga predvodnika ovog trija Nityananda Haldipurija, koji obiluju neočekivanim i nadahnutim improvizacijama. Haldipur je govorio o njegovoj saradnji sa kolegama. Jedan od članova svira tampuru, Kumar, koji je moj učenik. Održavamo kontakte, a svira sa mnom dug period. Slična situacija i sa mojim drugim učenikom koji svira instrument tabla sa kojim se poznajem 30 godina. Kada je bio u Mumbaju, često je bio uz mene. On zna moj stil i lako mi se i prilagođava, što je dobro. Udajera i Karpur već 30 godina svira tablu, indijske perkusije koje se sastoje iz dva dijela. Jedan koji proizvodi bas, a drugi je podešen da proizvodi specifične i dominantne tonove. Čitav koncept je improvizacija. Održavam vremenski ciklus za glavnog izvođača i on će napredovati na osnovu mog vremenskog ciklusa koji mu obezbjeđujem. Kad moje vrijeme dođe, ja podržavam njegovu muziku, ubacujući određene muzičke fraze koje će pojačati njegov početni proces, a on će dalje voditi našu muziku. Krishna Kumara je 7 godina Haldipurijev učenik i njegov instrument ne svira melodiju, već podržava melodiju drugog instrumenta ili izvođača, pružajući kontinuirane harmonične ili snažne tonove. Instrument se zapravo ne miješa u izvođenje glavnog umjetnika, ali mu obezbjeđuje posebne efekte u refrenu, na osnovu kojih izvođač podešava svoj sluh i instrument kako bi mogao pravilno da izvede umjetničko djelo. Dakle, ja ne izvodim umjetničko djelo, već ga podržavam, kako bi uz moje tonove djelo bilo ispravno izvedeno. Glavni sponzor turneje ovog trija je Indijski savjet za kulturne odnose.